Sevdah Fest, takmičenje u izvođenju sevdalinki. Restoran Stari dimnjak Zenica. Prijave za takmičenje do 15. januara. Prva audicija održat će se 18. januara uz pratnju Rima Benda. Prijave na brojeve 061 975 310 i 032 227 097. Organizatori: kompanija Braća Karić, Inox Term, restoran Stari dimnjak Zenica, medijski pokrovitelj TV mreža A1. Nije ljubav čaša vina, da je prospeš kad poželiš i